Praznik dečijeg pozorišnog stvaralaštva 27. festival 3x D bit će održan u Staroj Pazovi u petak u pozorišnoj sali sa početkom u 10 časova. Prvi će u okviru takmičarskog dela nastupiti učenici osnovne škole Čmelik iz Stare Pazove sa predstavom Put ka sreći. Nakon njih ansambl iz Aratca sa komadom Pada kiša, a predstava iz Kisača Poljupci iz organizacionih razloga odigrana je pre nedelju dana. U revijalnom delu programa posetioce očekuje predstava Do poslednjeg šaha gradskog pozorišta iz Rume. Ove godine produkcija je malo manja nego što smo to navikli. Sve to je u ovim uslovima pandemijskim uslovima na neki način i normalno, tako da ćemo na ovoj smotri ove godine imati samo 4 predstave. Ulaz za sve predstave je besplatan, a kako dečije, tako i predstave dramskog stvaralaštva odraslih ove godine ocenjuje komisija u sastavu Miroslav Benka, reditelj, Miroslav Fabri, glumac i Aleksandar Bako, reditelj. Pozorišni lovor, 51. smotra Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva, prilagođen je situaciji sa koronavirusom. Cela smotra nije išla u Staroj Pazovi, već je stručni žiri obilazio pozorišne ansamble u njihovim sredinama, tamo je pogledao pozorišne predstave, a 27. novembra u 19:30 u Staropazovačkoj pozorišnoj sali bit će samo proglašenje pobednika. U čast nagrađenih u subotu će u 19:30 biti odigrana predstava Profesionalci po tekstu Dušana Kovačevića, a u izvođenju Slovačkog vojvođanskog pozorišta iz Bačkog Petrovca. Organizatori oba festivala su Društvo Heroj Janko Čmelik, Nacionalni savet Slovaka, Zavod za kulturu Vojvođanskih Slovaka uz podršku Kancelarije za dijasporu Slovaka i opštine Stara Pazova.